Assalamu alaikum i dobroveče. U vijestima gledajte. Počela prodaja premije osiguranja Zavoda zdravstvenog osiguranja Zedu Kantona. Federalni zavod za zapošljavanje u 2023. planira podršku za 13.000 osoba sa evidencije nezaposlenih. Tokom prošle godine općina Kakanj je realizovala brojne projekte u oblasti zaštite i spašavanja. U Sarajevu kvalitet zraka jutros opasan za stanovništvo. U Zenici, Visokom i Kaknju vrlo nezdrav. Zavod zdravstvenog osiguranja Zeničko-Dobojskog kantona od danas je u prodaju pustio zdravstvene markice kojima osiguranici stiču pravo na oslobađanje troškova participacije. Markicu je moguće kupiti do 31. marta, a cijena je nepromijenjena, odnosno i dalje iznosi 20 konvertibilnih maraka. S prvim danom ove godine došlo je i do promjene u ostvarivanju prava na biomedicinski potpomognutu oplodnju. Osiguranici su kupnjom zdravstvene markice oslobođeni plaćanja participacije u zdravstvenim ustanovama na području Zeničko-Dobojskog kantona, a godišnje Zavod zdravstvenog osiguranja Zeničko-Dobojskog kantona po ovom osnovu uprihodi oko 1 000 000 konvertibilnih maraka. Zavod više nije nadležan za izdavanje saglasnosti za ostvarivanje prava na biomedicinski potpomognutu oplodnju. Zakonom o izmjenama i dopunama Zakona o liječenju neplodnosti medicinski potpomognutom oplodnjom Federacije Bosne i Hercegovine, koji se počinje primjenjivati od 1. januara ove godine, saglasnosti za ostvarivanje prava na biomedicinski potpomognutu oplodnju izdavat će Zavod zdravstvenog osiguranja i reosiguranja Federacije Bosne i Hercegovine. Parlament Federacije Bosne i Hercegovine za ovu namjenu odobrio je 10 miliona konvertibilnih maraka. Osigurane osobe kojima je zaključno sa 31.12.2022. godine Zavod zdravstvenog osiguranja Zeničko-Dobojskog kantona izdao rješenje o davanju saglasnosti na neki od postupaka biomedicinski potpomognute oplodnje, svoja će rješenja moći realizirati u roku od 12 mjeseci, računajući od datuma njegovog izdavanja. Zahtjevi koji nisu riješeni do kraja godine prošle godine, dodaje, bit će proslijeđeni na odlučivanje Zavodu zdravstvenog osiguranja i reosiguranja Federacije Bosne i Hercegovine, kojem će zdravstveni osiguranici iz tog kantona u narednom periodu podnositi zahtjeve za ostvarivanje tog prava. Programom rada Zavoda za zapošljavanje Federacije Bosne i Hercegovine za 2023. godinu, koji je usvojila vlada Federacije BiH, planirana je realizacija programa sufinansiranja zapošljavanja, samozapošljavanja i obuke koji imaju za cilj pružiti podršku za 13.000 osoba sa evidencije nezaposlenih u Federaciji Bosne i Hercegovine, potvrđeno je iz ove institucije. Za realizaciju programa planirana su sredstva od 111.310.466 konvertibilnih maraka. Dio sredstava u procijenjenom iznosu od 44.609.950 maraka se odnosi na prenesene obaveze po osnovu mjera aktivne politike zapošljavanja, čija je realizacija započela prethodnih godina i koji dospijevaju na naplatu 2023. a 66.700.516 maraka se odnosi na novi program iz 2023. godine. U skladu sa programom rada za proteklu 2022. Zavod je, osim osiguranja socijalno-materijalne sigurnosti nezaposlenih osoba kao zakonskog prioriteta, započeo realizaciju programa zapošljavanja, samozapošljavanja i obuke nezaposlenih osoba. Istaknuto je da je realizacijom programa sufinansiranja zapošljavanja 2022, koji podrazumijeva niz mjera s fokusom na teško zapošljive kategorije nezaposlenih, obuhvaćeno oko 8.000 osoba sa evidencije nezaposlenih, a ugovorena sredstva po tom programu iznosi oko 36 miliona konvertibilnih maraka. Također, programom sufinansiranja samozapošljavanja Startup 2022, koji podrazumijeva davanje poticajnih sredstava nezaposlenim osobama za pokretanje vlastitog biznisa, obuhvaćeno je više od 2600 osoba, a ugovorena sredstva iznosi oko 12 miliona konvertibilnih maraka. U okviru programa sufinansiranja zajedničkih projekata sa drugim organizacijama i institucijama, Federalni zavod za zapošljavanje je također osigurao sredstva za realizaciju projekata sufinansiranja zapošljavanja asistentskog kadra u osnovnim i srednjim školama, kao i na javnim univerzitetima u Federaciji BiH i ustanovama socijalne zaštite te djece šehida i poginulih boraca. Služba civilne zaštite općine Kakanj je tokom prošle godine realizovala brojne aktivnosti u oblasti zaštite i spašavanja.
Pored redovnih aktivnosti, realizovan je niz značajnih projekata koji imaju za cilj jačanje kapaciteta civilne zaštite. Među njima je i saradnja na projektu smanjenja rizika od katastrofa za održivi razvoj u Bosni i Hercegovini, u okviru kojeg je realizovana nabavka pumpe za potrebe profesionalne vatrogasne jedinice Kakanj, zatim izvršena sanacija korita rijeke Trstionice te izrađen projekat Vrtače. Služba civilne zaštite je radila redovno svoje poslove i pored toga što nije bilo prirodne nesreće, posebno u preventivi, zadovoljstvo mi je da istaknem da smo utrošili možda nekih oko 200.000 konvertibilnih maraka, jedan dio naših sredstava za preventivne namjene, drugi u sklopu programa smanjenja rizika od katastrofa, prvenstveno na uređenju korita. I evo na 3-4 lokacije smo u slivu rijeke Bosne postavili betonske gabione i betonske blokove u naselju Karavsko polje Malješ, u Doboju pored ribolovnog društva i vatrogasnog doma, gdje smo u prethodnim godinama imali izljevanje rijeke Bosne na vodostajima do 450 cm. Opština Kakanj 4 godine učestvuje u programu smanjenja rizika od katastrofa zajedno sa UNDP-om, koji je finansirala vlada Švicarske. Pored stalnih obuka i dokumentacije koja je revidirana i urađena za razne sektore koji su učestvovali u ovom programu. U skladu sa Zakonom o penzijskom i invalidskom osiguranju, penzije za mjesec decembar bit će isplaćene u četvrtak 5. januara. Prosječna penzija korisnika samostalne penzije, kojih je u decembru 356.089, iznosi 557,31 konvertibilnu marku, dok je prosječna penzija svih penzionera 482,51 konvertibilnu marku. Najniža penzija za decembar iznosi 445,65 konvertibilnih maraka, zagarantovana 531,86, dok je najviša 2174,48 konvertibilnih maraka, navodi se u saopćenju Federalnog zavoda za penzijsko i invalidsko osiguranje. Penziju za decembar primit će ukupno 434.167 penzionera. Ukupno potrebna sredstva za isplatu penzija za decembar iznosi oko 220 milijuna konvertibilnih maraka. Jedna od prvih i najpožrtvovanijih brigada 3. korpusa Armije Republike Bosne i Hercegovine, Kakanjska 309. brdska brigada, formirana je 5. januara 1993. godine. Povodom obilježavanja godišnjice formiranja ove brigade, sutra u 11 sati je planirano polaganje cvijeća u gradskom spomen parku, nakon čega će biti upriličeno druženje starješina, boraca i gostiju. Iz općine Kakanj pozivaju borce i starješine 309. brdske brigade i sve patriote da prisustvuju programskim sadržajima. Glavni grad Bosne i Hercegovine jutros je najzagađeniji i kvalitet zraka je opasan za cjelokupno stanovništvo. Indeks kvaliteta zraka u 7 sati u Sarajevu iznosio je 304. U takvim uvjetima kvalitet zraka može imati ozbiljne posljedice za cjelokupno stanovništvo. Tokom boravka vani treba izbjegavati bilo kakve napore. Najugroženije kategorije stanovništva, trudnice, stare osobe i djeca, te osobe s respiratornim i srčanim problemima morale bi ostati u zatvorenom. Kvalitet zraka vrlo je nezdrav na području Zenice, gdje je indeks kvaliteta zraka iznosio 254, Visokom i Kaknju, kojima je indeks kvaliteta zraka iznosio 226 i 206. U većini ostalih mjesta u Bosni i Hercegovini u kojima su instalirane mjerne stanice, kvalitet zraka je umjereno zagađen ili ipak nezdrav za osjetljive grupe stanovništva, navedeno je na web stranici nevladine organizacije Eko Akcija. Poljoprivredni proizvođači, fizička i pravna lica sa područja grada Zenice prema pravilniku o upisu u registar poljoprivrednih gazdinstava i registar klijenata dužni su izvršiti ažuriranje podataka, odnosno prijavu biljne i stočarske proizvodnje na svom poljoprivrednom gazdinstvu najkasnije do 31. marta tekuće godine. Upis u registar poljoprivrednih gazdinstava i registar klijenata kao i ažuriranje, odnosno prijava promjena podataka u registru poljoprivrednih gazdinstava i registru klijenata je preduslov za ostvarivanje prava na podsticaje u oblasti poljoprivrede na federalnom, kantonalnom i gradskom nivou.
Od 12. do 20. decembra 2022. godine učenici Mješovite srednje škole Hazim Šabanović iz Visokog pokrenuli su humanitarnu akciju Jedan slatkiš, jedno dijete u organizaciji Vijeća učenika. Zahvaljujući akciji napravljen je veliki broj paketića i prikupljen značajan broj sredstava. Dio sredstava doniran je u Muzej ratnog djetinjstva koji će uručiti poklone djeci u Ukrajini. Drugi dio sredstava doniran je Centru za djecu i odrasle osobe s posebnim potrebama Zeničko-dobojskog kantona. Pored paketića, centru je donirana značajna količina didaktičkih materijala. Ova sredstva će omogućiti da osobe u dnevnom centru nastave svoje kreativne hobije tekstilnog i drvnog stvaralaštva. Udruženje Mladi volonteri iz Visokog i Fondacija Muharem Birbić u sklopu projekta Društvena transformacija u društvenom centru poziva sve zainteresovane roditelje da prijave svoju djecu na besplatan program podrške pri savladavanju školskog gradiva. Poseban akcenat u radu će biti stavljen na učešće djece koja pripadaju jednoj od sljedećih skupina. Djeca iz porodica sa niskim socioekonomskim statusom, djeca iz porodica nacionalnih manjina, djeca iz porodica sa više od dvoje djece. Sve aktivnosti u radu sa djecom će biti realizovane u Društvenom centru Visoko. Toliko u vijestima. Hvala vam na pažnji i želimo vam ugodan nastavak večeri.